Radovi na putu noćna mora su za vozače. Tako bi moglo biti i ove godine u špicu sezone na dva glavna puta prema moru. Na izlazu iz Podgorice ka Cetinju, u Donjoj Gorici ide se usporeno. Dugo traju, boga mi, ovo je baš zatrajalo. Kako se prolazi ovuda? Otežano, ali navikne se čovjek na sve ovdje. Samo da ga završe, to je to. Ovdje se gradi bulevar dužine 3,3 km, koji će imati 4 trake i 4 kružna toka. Do sada su postavili fekalnu i atmosfersku kanalizaciju i vodovod. U toku je postavljanje ivičnjaka i priprema za asfaltiranje dijela te dionice. Radovi su počeli u februaru mjesecu ove godine i njihov rok za završetak je kraj novembra također ove godine, s tim što ćemo u toku ljetne turističke sezone, u špicu sezone, radove obustaviti da ne bi bilo guže. Kokić objašnjava da će radove prekinuti vjerovatno od početka jula do druge polovine avgusta. Prekida radova neće biti u Zeti, gdje se gradi bulevar od kružnog toka ka aerodromu do kružnog toka na ulasku u Golubovce, dužine 2,6 km. Na jednom većem dijelu je već završeno sve što se tiče radova pod zemljom, da tako navedem, tu se također vrše pripreme za asfaltiranje i radi se novi nadvožnjak koji bi trebao da bude gotov do polovine jula. U stalnom kontinuitetu dvije trake bez ikakvih zastoja, svi radovi treba da budu gotovi do polovine septembra. U susret velikim turističkim gužvama na putevima, nadležni poručuju da budete oprezni za volanom i da poštujete propise. U direkciji ne očekujem nikakvih problema, ukoliko ih eventualno bude, na vrijeme ćemo reagovati. Znači, na dionicama gdje se rado izvede, strpljivo, pažljivo, da ne bi došlo do bilo kakvih neželjenih posljedica. Radovi na bulevaru u Donjoj Gorici vrijede 9,6, a u Golubovcima 4,6 miliona eura.